Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ministar Nikola Selaković predvodio je državnu ceremoniju obeležavanja Dana sećanja na žrtve holokausta, genocida i druge žrtve fašizma u Drugom svetskom ratu uz poruku da bi zaboravljanje žrtava predstavljalo amnestiranje zločinaca. Istakao je da se i dalje ne zna tačan broj žrtava nacizma i fašizma u Drugom svetskom ratu na nekadašnjem jugoslovenskom prostoru. Nacionalni dan sećanja obeležen je na Starom sajmištu, mestu najozloglašenijeg nacističkog logora na teritoriji okupirane Srbije, državnom ceremonijom polaganja venaca i odavanja počasti. Zbog radova na centralnoj raskrsnici u Staroj Pazovi nemoguće je automobilom proći iz ulice Kralja Petra ka drugim ulicama, kao ni ući u ulicu Ćirila i Metodija. Inače se saobraćaj na centru zbog pomenutih radova odvija usporeno, te nadležni preporučuju da se koriste okolne ulice. Rekonstruiše se ne samo asfalt, već ceo tampon sloj ispod njega. Izvođač je najavio da će radovi na raskrsnici trajati desetak dana ukoliko to vremenski uslovi dozvole. Zatvaranja centra neće biti, već će se parcijalno raditi deo po deo raskrsnice. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije saopštila je da u cilju podizanja svesti o važnosti bezbedne vožnje i štetnog uticaja alkohola na psihomotorne sposobnosti vozača u saradnji sa različitim lokalnim samoupravama i ove godine sprovodi kampanju Kaznene karte pod sloganom Ili vozim ili pijem. Gostima ugostiteljskih objekata će biti omogućeno da se kroz merenje njihove trenutne alkoholisanosti pomoću alkometra informišu o mogućim posledicama, kao i kaznama predviđenim za vožnju u alkoholisanom stanju. Pored mogućnosti merenja alkohola u krvi, oni koji nisu konzumirali alkohol imaće priliku da isprobaju takozvane pijane naočare i na taj način se uvere u viđenje okoline i mogućnost pravovremenog reagovanja pijanog vozača. U osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi održano je u subotu opštinsko takmičenje Šta znaš o saobraćaju. Ovo takmičenje već dugi niz godina organizuje Automoto Savez Srbije u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Na takmičenju su učestvovale tri starosne grupe. Grupa A, u njoj su se takmičili učenici 3. i 4. razreda. U kategoriji B takmičili su se đaci 5. i 6. dok su se u kategoriji C takmičili đaci 7. i 8. razreda osnovnih škola. U B grupi u prvo mesto je osvojila Ana Ivančević iz škole Boško Palkovljević Pinki, drugo mesto je Daniel Žarković iz škole 23. oktobar i na trećem mestu je Uroš Rašeta iz škole Boško Palkovljević Pinki. U C grupi najbolji je Vuk Mrđa iz osnovne škole Pinki, drugo mesto je Srđan Trninić iz osnovne škole 23. oktobar, a treće mesto je Uroš Mandić iz osnovne škole Boško Palkovljević Pinki. Juče je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održana zonska smotra muzičkog stvaralaštva dece iz folklorne oblasti. Na smotri su nastupile 22 grupe u kategorijama tradicije, mlađi i stariji. Zonsku smotru od folklora otvorila je predstavnica Izvršnog odbora Saveza amatera opštine Stara Pazova Anđelka Mali. Publici se prvo predstavio stari ansambl Okuda Sveti Sava igrama iz Bele Palanke. U kategoriji tradicije predstavnici naše opštine bili su Kud Branko Radičević i Skud Hero Janko Čmelik. U oblasti koreografisanog folklora u mlađem uzrastu su četiri ansambla: Društva Čmelik i Radičević iz Stare Pazove, Kud Slavko Gajin iz Vojke i Kud Branko Radičević iz Novih Banovaca. U starijem uzrastu Kud Izvor iz Starih Banovaca, Kud Mladost iz Nove Pazove, Kud Branko Radičević iz Novih Banovaca, Kud Mitanče iz Belegiša, Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki i Kud Branko Radičević iz Stare Pazove. Nikola Marković i Ana Miltenović iz Stare Pazove u starijem uzrastu recitatora, pored zlatne diplome na pokrajinskoj smotri, izborili su plasman na republičko takmičenje, kao i Vanja Kovačević iz Nove Pazove u srednjem uzrastu. Zlatne diplome su osvojili Petra Kolar, srednji uzrast, i Andrej Simendić i Sergij Savić među odraslim recitatorima. 54. pokrajinska smotra recitatora Pesniče naroda mog, održana prethodnog vikenda u Sečnju, okupila je oko 150 kazivača lepe reči u mlađem, srednjem i uzrastu odraslih. Staropazovačka opština je imala 9 predstavnika u sve tri kategorije.
Prema najavama iz EPS-a, utorak 23. aprila u periodu od 8 do 9 časova u Novoj Pazovi bez struje ostaju potrošači u Proleterskoj ulici oko kućnog broja 80. Takođe u Novoj Pazovi, ali od 10 do 11 časova, struje neće biti u ulici Vladimira Rolovića oko kućnog broja 24. Crkvena opština Belegiš i Pravoslavna hrišćanska zajednica Prepodobna Anastasija Srpska organizovali su u subotu u crkvi prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Belegišu humanitarnu radionicu u susret Vaskrsenju Hristovom šaranje vaskršnjih jaja. Predavač je bila Olivera Radić, profesor srpskog jezika i književnosti, novinar i publicista iz Orahovca na Kosovu i Metohiji. Na radionicu se prijavilo preko 60 zainteresovanih, a veliki broj bila su deca koja su došla da nauče ovu tehniku ukrašavanja jaja. Tehnika šaranja jaja na ovakav način nije zastupljena kod nas. Tradicija iscrtavanja prenosi se sa kolena na koleno. Dolaskom Olivere na poziv njene prijateljice Danijele Dujković u Belegiš napravila se spona najjužnijih i najsevernijih delova naše zemlje. Žene iz Evangeličke crkve u petak su odlučile da 32. second hand bazar produže, te da isti traje još ove nedelje, dakle do petka 26. aprila. Radno vreme, kao i mesto, ostaje nepromenjeno od 14 do 19 časova u starom parohijskom domu. Organizatori mole sugrađane da više ne donose svoju odeću jer ista neće biti primljena. I cene ostaju simbolične 100, 150, 200 dinara, a novac od prikupljenih sredstava usmeren je u humanitarne svrhe. Odbojkašice Jedinstva su drugi put u finalnoj seriji pobedile Tent u Obrenovcu i samo jedan trijumf ih delili od triple krune. U ovom meču bilo je 3-1. Odbojkašice Tenta su pružile jači otpor u ovom nego u prvom meču, ali je to bilo dovoljno svega za jedan set. Naše odbojkašice su bile bolje u gotovo svim segmentima igre i izuzev drugog seta apsolutno dominirale utakmicom. Aktuelne šampionke je predvodila neverovatna Tamara Miljevica 29 poena, Branka Tica je dodala 13, a Dragović Mina 10. Šansa da osvoje titulu pruža se već u sredu u, nadamo se, punoj Hali Park. U 24. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo je u subotu u Staroj Pazovi igralo bez golova sa Radničkim iz Zrenjanina 0-0. Omladinac je juče u Novim Banovcima igrao nerešeno sa prvoplasiranim Železničarom iz Inđije 2-2, dok je Podunavac u Šajkašu izgubio od Borca sa 2-1. Omladinac je 8. Podunavac 9. Jedinstvo 14. na tabeli. U 24. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Novopazovački Radnički je u subotu na gostovanju pobedio Veternik 0-1. Jadran je u nedelju u Golubincima pobedio Novosadsku Slaviju sa 3-0, dok je Dunav u Starim Banovcima savladao Hajduka iz Beške sa 2-1. Dunav je 8. Jadran 9. a Radnički 10. na tabeli. U 23. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke izgubio Mačvanskoj Mitrovici od Podrinja 4-1 i trenutno je 12. na tabeli. Sutra na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima sa juga proširit će se i na ostale krajeve Srbije. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 8, najviša dnevna od 12 do 18 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.